Danas bih želeo malo da pričam o lekovitim svojstvima cimeta, a u sledećem videu ću vam skrenuti pažnju na bitne razlike kao i neke štetne strane cimeta. Cimet je začak koji zbog svojih lekovitih svojstava cenjen i korišćen hiljadama godina. Poslednjih godina savremena nauka počela da potvrđuje mnoge potencijalne zdravstvene koristi povezane sa cimetom, a opor ukus i miris potiče od visokog sadržaja jedinjenja cinamaldehida, oko 90% esencijalnog ulja iz kore. A naučnici veruju da je ovo jedinjenje odgovorno za većinu moćnih efekata cimeta na zdravlje i metabolizam. Cimet je pun moćnih antioksidanasa, uključujući i polifenole. Studije pokazuju da ovaj začin i njegovi antioksidansi imaju snažna antiinflamatorna svojstva, što može pomoći u smanjenju rizika od bolesti. Također pokazuju da je konzumiranje 1,5 grama cimeta dnevno u stanju da smanji nivoe trigliserida, ukupnog holesterola, LDL loše holesterola i šećer u krvi kod ljudi sa metaboličkom bolešću. Povećava osjetljivost na insulin. Povećavajući osjetljivost na insulin, cimet može da smanji nivoe šećera u krvi i pomogne bolju kontrolu šećera u krvi. Cimet može ima blagotvorno dejstvo na neurodegenerativne bolesti. U studiji iz 2014. godine sprovedenoj na miševima sa Parkinsonovom bolešću, cimet je pomagao u zaštiti neurona, normalizovao nivoe neurotransmitera i poboljšao motornu funkciju. Međutim, ove efekte treba i dalje proučavati kod ljudi. Može da pruži zaštitu od raka, ali dokazi su ograničeni na studiju o epruvetama i životinjama, koji govore da ekstrati cimeta smanjuju rast ćelija raka i formiranje krvnih sudova u tumorima, a izgleda da je toksičan za ćelije raka uzrokujući ćelijsku smrt. Cimet sprečava bakterijske i virusne infekcije, ima antivirusna svojstva, a i stimuliše probavu i varenje. A ostanite uz moj kanal jer ćemo u narednom videu pričati o bitnim razlikama cimeta i nekim štetnim stvarima.